Poštovani gledalci, vrijeme je za vijesti radio televizije Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. Rijeka Grabovica izlila se noća zbog jake kiše kod Sjenice i poplavila 40 objekata u naselju Bukreš, 6 objekata u centru grada kao i podrum jedne osnovne škole, saopštio je načelnik Nacionalnog centra za vanredne situacije Davor Vidović. Prema njegovim riječima, evakuisana je jedna tročlana porodica, a životi ljudi nisu ugroženi. Noća su se izlili i potoci na području Sjenice. Teška situacija danas u Sjeničkoj opštini. Voda, to je Grabovica koja se izlila, poplavila je veliki broj kuća u naselju Bukreš koje se nalazi u samom centru ove sandžačke opštine. Voda je mnogima ušla u kuće, porište su, kako je vidite, pod vodom. Ovima ne mogu izlila svojih kuća. Zbog svega ovoga proglašena je vanredna situacija u Sjenici. Ekipe ljudstvo i mehanizacija su na terenu i pred građanima ove sandžačke opštine još jedna je teška noć s obzirom da hidrometeorološki zavod najavljuje obilne padavine i kiša neće prestati. Ono što bi najviše odgovaralo jeste da se temperatura spusti i kiša pređe od snega. Zgovarali smo sa meštanima ovog naselja, naselja Bukreš u Sjenici, zgovarali smo i sa predsjednikom. Situacije je u stalnom zasedanju, mi smo u vanrednoj situaciji, odluke su da pratimo situaciju na terenu, da činimo što je moguće da ljudima olakšavamo. Bilo je teško noćas. Bilo je teško. Bilo je teško, bilo je neizvjesno zaista. Voda nas je iznenadila jer nismo se nadali da se tom brzinom da ona ne ide, da se ona toliko da prilije, da nam napravi toliko problema. 27 godina sam radio u rudnik i u jamu sam radio, ali ovakav strah pod njoj nisam. Ovo je bilo nešto alarmantno, ne more biti gore nego što je bilo. U kratko vremena se desi ovolika voda. Uslijed obilnih padavina tokom noći vodostaj Lima je u stalnom porastu. Jutros je zasjedao opštinski štab za vanredne situacije. Donijeta je odluka da se na teritoriji opštine Prijepolje uvede vanredna situacija. Iz Prijepolja se javlja kolega Alen Rovčanin. Bila obilna kiša koja je tokom noći zahvatila Prijepoljski kraj donala je nedaće žiteljima grada na Limu. Naime, zbog nagog porasta vodostaja reke, Lim se već izlio u Brodaru i u Zalogu. Da kažem da se tradicionalno izliva na tim mestima prilikom svakog većeg porasta vodostaja reke. Ovi štab za vanredne situacije, predsjednik Vučić na predlog štaba doneo odluku da se uvede vanredna situacija na teritoriji cele opštine zbog opasnosti od poplava. Službe su u pripravnosti, u toku je i punjenje čarkova sa peskom koji će biti distribuirani na kritična mesta. Očekuje se da uvijek stigne i direktor Srbija voda, Bora Puzović. Ono što zabrinjava da ovo nije vrhunac poplavnog talasa, iako u Prijepolju trenutno ne pada kiša, vodostaj Lima raste i iz časa u čas se povećava. Nadležni su na terenu i prate dešavanja. Za sada je pod vodom na desetine hektara oranica i poljoprivrednog zemljišta u Zalupu. U Darevskom kraju kiša je napravila problem, došlo je do izlivanja fekalnih kanalizacija i pojave podzemnih voda. Prati se situacija, ekipe su na terenu i nadaju se da će izbeći se veće poplave. Toliko za sada iz Prijepolja. Predsjednik opštine Prijepolje Vladimir Babić obišao je nakon zasjedanja štaba za vanredne situacije sve lokacije na kojima bi mogli doći do izlijevanja Lima. Kako ističe, za večera su najavljene veće padavine, a samim tim i veći problem sa izlijevanjem rijeke. Vodostaj koji je prošli put stigao na 330 cm, ovaj put očekujemo da bude još visočiji. Ljudi iz Srbija voda su na terenu od juče posle podne. Punili smo džakove, obišli smo sve ugrožene lokacije, obavestili stanovništvo da izmeste pokretna dobra i životinje sa terena. Nadamo se da ničiji život nije ugrožen i pored toga
jednostavno i pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova, vatrogasne jedinice i svi iz Centra za vanredne situacije su na terenu. Redovno obilazimo sve lokacije i upozoravamo stanovništvo da slučajno neko ne eksperimentiše nešto, da se ne približavaju vodotoku bilo koje reke, jer jednostavno zemljište je vlažno natopljeno vodom i lako je doći do klizanja odrona i nadamo se da ćemo proći bez nekih većih posljedica. Što se tiče trenutnog vodostaja, jednostavno to je očekivano stanje prilikom svakog izlivanja nekad područja. Imali smo do sada 4 lokacije, to su Brodarevo, Ivanje, Zalug i Šarampov. Ovaj put možemo kažemo, zahvaljujući aktivnostima Srbija voda, izgradnjom obalo utvrde, da Šarampov više nije. Ne pretimo opasnost, čak i na vodostaju od 400 cm. Znači, imamo za sad još 3 žarišta, radimo na tome zajedno sa Srbija vodama da oni u ovoj godini počnu sa izgradnjom još 2 obale utvrde, a to su Brodarevo i Zalug. Također, oko sanirane deponije Stanjevina, u njihovom planu je da se uradi jedan potporni zid kako smeće u nekom narednom periodu ne bi moglo više nikada da se pokrene sa te lokacije. Za sada nema zvaničnih informacija o izlijevanju rijeka u Novom Pazaru i okolini. Rijeke Jošanica i Raška su u koritima. Više informacija donosi Galip Gicić. Upravo tako, iako prijeti opasnost od poplava, rijeka Raška je još uvijek u svom primarnom koritu, sekundarno korito gdje upravo stojim je bez vode. Gradski štab za vanredne situacije i sektor za vanredne situacije djelovaće shodno razvoju situacije na terenu uz dežurstvo. Ukoliko bude bilo potrebe, bit će angažovano dodatno ljudstvo i mehanizacija u cilju sprečavanja plavljenja područja, zaštite stanovništva i imovine. Još na kraju da podsjetim da su u Sjenici obilne padavine napravile velike probleme, a da je u Prijepolju, kako ste čuli, uvedena vanredna situacija. Situacija je slična u kompletnoj regiji, ali na sreću nivo vode stagnira, iako kiša s vremena na vreme počinje da pada. Ministrica vanjskih poslova Slovenije Tanja Fajon je izjavila da Evropska unija očekuje da Beograd i Priština postignu kompromis u dijalogu do aprila ove godine, za kada su zakazani izbori u opštinama na sjeveru Kosova. Veoma je važno da nemamo dalju eskalaciju tenzija. Za nas i za cijelu Evropsku zajednicu veoma je važno da vidimo da su obje stranke zaista posvećene pronalaženju kompromisa prije lokalnih izbora u aprilu. Bitno je učiniti sve da se situacija normalizuje i dijalog koji vodi Evropska unija mora biti nastavljen, istakla je Fajon. Set pravosudnih zakona koje je juče usvojila vlada Srbije ušao je u skupštinsku proceduru. Riječ je o prijedlogu pravosudnih zakona kojima se sprovode ustavne promjene u dijelu koji se odnosi na organizaciju i uređenje pravosudnih organa. Sve vrste cigareta od danas su skuplje za 10 dinara, tako da će kutija cigareta koštati između 310 i 600 dinara. Cigarete nekih proizvođača već su poskupile, a danas i 20. januara stupit će na snagu i cjenovnici drugih brendova. Novi cjenovnici objavljeni su u službenom glasniku, a od kada je usvojen akcizni kalendar krajem 2020. godine, cigarete poskupljuju 2 puta godišnje, u prosjeku po 10 dinara. Večeras će sa početkom u 18 sati u foajeu Kulturnog centra biti otvorena izložba arhitektonskih radova koji su nastali tokom tromjesečnog BIM kursa. Kroz multimedijalnu prizmu, štampane grafike, PDF priloga i 3D modela, publici će biti prikazani detaljni arhitektonski radovi na nivou krajnjeg izvođačkog rješenja. U okviru izložbe biće upriličena i kratka prezentacija o BIM metodologijama, njihova upotreba u realnom svijetu. Na kraju vijesti još kratko o vremenu. U Sančaku sutra oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima. Jutarnja temperatura 2, najviša dnevna 13 stepeni. U Novom Pazaru oblačno s kišom. Jutarnja temperatura 1, najviša dnevna do 8 stepeni. Poštovani gledaoci, toliko u vijestima. Hvala što ste bili s nama. Doviđenja.